U Dubaju se od 9. do 12. maja u organizaciji Svetske organizacije slobodnih zona održava druga međunarodna konferencija. Skup okuplja najznačajnije predstavnike slobodnih zona i investitora iz celog sveta. Ovogodišnja tema četvorodnevnog skupa je globalni lanac vrednosti, mogućnosti i izazovi za slobodne zone u budućnosti. Konferenciji u delegaciji Republike Srbije prisustvuju Milan Ristić, direktor Uprave za slobodne zone Ministarstva financija Republike Srbije i dr. Dragan Kostić, predsjednik Regionalne privredne komore Niš, izvršni direktor slobodne zone Pirot i predsjednik grupacije slobodnih zona Udruženja za trgovinu privredne komore Srbije. Grupacija slobodnih zona zvanično je na ovom skupu primljena u članstvo Svetske organizacije slobodnih zona. Doktoru Draganu Kostiću uručena je plaketa za učešće na seminaru pod nazivom Pripremite vašu slobodnu zonu za novi talas investicija, na kome su razmatrani globalni trendovi stranih direktnih investicija, pogodnosti za privlačenje novih investicija i uloga brige o investitorima u cilju olakšanja investiranja. Tokom boravka, po pozivu organizatora, srpska delegacija prisustvovala je sastanku ministara druge globalne konferencije sa njegovim visočanstvom šejkom Ahmedom bin Saed El Maktum, predsjednikom Odeljenja za civilno vazduhoplovstvo, izvršnim direktorom i predsjedavajućim Emirates Group i predsjedavajućim organizacije Dubai World. Na marginama konferencije održan je veći broj sastanaka sa kolegama iz drugih zona uz razmenu iskustava i pozitivne prakse sa zaključkom da su slobodne zone Srbije veoma cenjene i da veoma dobro napreduju. Posebno treba istaći sastanak sa doktorom Muhamedom Al-Zaronijem, generalnim direktorom Dubai Airport Free Zone i potpredsjednikom Dubai Silikonske oaze uz napomenu da je DAFS godinama jedna od najboljih slobodnih zona u svetu. Rangiranje položaja srpskih zona u skladu je sa politikom Vlade Republike Srbije za privlačenje novih investicija i očekuje se da u narednom periodu one postanu još konkurentnije, posebno uvođenjem dodatnih pogodnosti za poslovanje predviđenih strategijom razvoja slobodnih zona Srbije, što će osim investicija povećati izvoz i devizni priliv Srbije i dovesti do otvaranja novih radnih mesta.